Oko 200 radnika konjuha iz Živinica krenuli su jutros pješke prema Sarajevu gdje planiraju održati proteste. Razlog je nepokretanje proizvodnje u punom obimu. Noć će provesti u zgradi općine Kladanj. Najavili su da će po dolasku u Sarajevo održati proteste ispred zgrade OHR-a i Vlade Federacije. Kažu da bez novog kredita ova firma više ne može poslovati. Po četvrti put radnici konjuha krenuli su pješice za Sarajevo. Pravila ponašanja su poznata. Naša je desna čaka da ne idemo u dvije trake, molim vas. Da budemo dostojni svemu ovom, jer ovo koliko puta idemo nismo nikad imali problema. Da i dalje ostane ona prava slika gore prema svima da vidi da smo mi normalan narod i da mi tražimo svoja prava. Svoja prava prvo će tražiti pred OHR-om, a nakon toga pred federalnom vladom. Mnoge mjeseci nismo primali plata, sad nemamo ništa. Očekujemo da HR-a da prema političarima se usmire da bi nam pomogli na ovaj način, da neki kredit koji tražimo da odobrimo. Da imamo barem ljudska prava na liječenje, na zdravstvenu, na zdravstvenu zaštitu, na penzionu. Jer kućemo, mi smo svi bolesni ljudi, dosta je ratnih vojnih invalida, onda svi, nemamo nikakvog zdravstvenog, niko se ne može liječiti. 1.200.000 maraka koje su dobili od Razvojne banke bilo je dovoljno samo za tromjesečnu proizvodnju. To nije dovoljno za nas, za opstanak 500 radnih mjesta i mi ne možemo nikad prihvatiti da konjuh nestane sa lica zemlje. A da ne bi doživio tu sudbinu, konjuhu treba novi kredit. 6 miliona maraka i tu bi imala znači korist i država i radnici, svi tako, a i svi bi radnici najvjerojatnije do 8. mjeseca počeli raditi. Bez nove značajnije finansijske podrške konjuh nema perspektivu. Zbog deficita od oko 26 miliona maraka prijetimo stečaj, koji se može izbjeći samo ukoliko vlast počne ozbiljnije ulagati u revitalizaciju konjuha.